Dobro vam večer. Ja sam Anela Halilagić, a ovo je dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona iz kojeg izdvajamo. 19 autobusa došlo po migrante na Lipu kod Bihaća. Dvoje mrtvih u razornom potresu u Hrvatskoj. Potres prouzrokovao značajnu materijalnu štetu u Bihaćkom domu zdravlja. Nisit Jusić, kandidat kluba Bošnjaka za rukovodstvo Skupštine Unsko-sanskog kantona. Iako se činilo da bi se danas mogla okončati agonija migranata iz bivšeg prihvatnog kampa Lipa, sve izglednije da ova humanitarna kriza neće tako brzo završiti. Naša ekipa i danas je boravila na ovoj lokaciji te je zabilježila dolazak 19 autobusa koji su trebali migrante koji već sedmi dan borave na otvorenom prevesti u Bradinu kod Konjica. Ovo je slika koja je danas obišla svijet. Migranti koji su boravili nekoliko mjeseci u kampu Lipa, a posljednjih nekoliko dana u nehumanim uvjetima, od večera su trebali biti na drugoj adresi. 19 autobusa danas je stiglo na Lipu, gdje se stihijski odvijala akcija, koju je prema onom što se moglo vidjeti na terenu provodio IOM. Migranti nisu znali gdje idu. Velika gladuša. Bihać, Sarajevo, velika gladuša, ne znam. Jeste li sretni? Nisam, tužan sam. Malo sam tužan, malo sam sretan. I am little sad, little happy. Here not good. Uslovi su loši ovdje na Lipi. Odavde moramo ići. Na licima migranata moglo se vidjeti zadovoljstvo. Uzvikivali su Italija, Italija. Od zatvaranja kampa Lipa 23. decembra, bosansko-hercegovačka javnost svjedoči pojačanim tenzijama na relaciji Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, vlasti Bihaća i Unsko-sanskog kantona i prebacivanju odgovornosti za situaciju u kojoj su se našli migranti posljednjih dana na Lipi. Ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona Nermin Kljajić je zadovoljen razvojem situacije i činjenicom da je Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine odustalo od bivšeg migrantskog kampa Bihaća. Vidjeli smo danas da je došlo 11 autobusa i mi pozdravljamo jednu takvu ideju da će danas konačno biti riješena sudbina ovih ljudi koji se nalaze na Lipi. U kom pravcu gdje će biti smješteni, mi nemamo zvanične potvrde, ali smo sretni, znači da će njihova sudbina biti riješena na jedan bolji i humaniji način i tako dalje. A sa druge strane, mi možemo izraziti zadovoljstvo što su nas konačno razumjeli i odustali od prihvatnog centra, odnosno bolje rečeno industrijskog objekta Bira. Stav vlade Unsko-sanskog kantona i grada Bihaća je poznat od ranije, a to je da se migranti sa Lipe trebaju izmjestiti u druge dijelove Bosne i Hercegovine, jer je teret migrantske krize do sada najviše podnosio Unsko-sanski kanton. Stvari su napokon krenule sa mrtve tačke, a u skoroj budućnosti plan je zatvaranje migrantskog kampa Miral u Velikoj Kladuši. Iako je za vrijeme boravka naše ekipe na Lipi izgledalo da će gladni i promrzli migranti napokon krenuti do mjesta u kojem su trebali provesti zimu, situacija se mijenjala iz sata u sat. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić kazao je da će migranti iz kampa Lipa kod Bihaća biti prebačeni u bivši objekat oruženih snaga BiH na Bradini. Tražili smo od predsjedništva BiH da lokaciju ustupi službi za poslove sa strancima na period od 4 mjeseca. U toku su konsultacije u vezi ustupanja ove lokacije, kazao je Cikotić i dodao da će, ukoliko ne bude dovoljno prostora na Bradini, dio migranata biti prebačen u Delijaš. Međutim, migranti su još uvijek u autobusima koji nisu krenuli iz kampa na Lipi zbog, kako se neslužbeno saznaje, protesta mještana Bradine kada su čuli da bi migranti trebali biti smješteni u njihovom naselju. Da li će noćas stići na odredište ili će ostati u autobusima, pratit ćemo i dalje.
Snažan potres pogodio je Hrvatsku. Epicentar potresa magnitude 6,2 je bio kod Petrinje, ali jako se osjetio u cijeloj Hrvatskoj. Zemljotres oko 12 sati i 20 minuta bio je vrlo intenzivan, a trajao je najmanje pola minute. Prve scene iz Petrinje bile su strašne. Pola grada je razrušeno, čuli su se krici, ima ozlijeđenih i poginulih. Prema prvim informacijama poginula je 12-godišnja djevojčica u Petrinji te 20-godišnji mladić kod Gline. Međutim, iz Gline je stigla vijest o petero poginulih osoba od posljedica potresa. Informaciju o 4 žrtve potvrdio je gradonačelnik Gline Stjepan Kostanjević. Uskoro je potvrđena i druga smrt u Glini. Radi se o čovjeku koji je živio sa ženom. Ona je preživjela pošto je na vrijeme izvučena iz ruševina. Nedugo nakon toga potvrđena su još dva smrtna slučaja u Majskim Poljanama. U obiteljskoj kući poginuli su otac i sin. Ministar Tomo Medved je u Glini te je potvrdio da je do sad u Glini umrlo petero ljudi, a ukupno je 6 žrtava budući da je danas poslije podne u Petrinji preminula 12-godišnja djevojčica. Sumnjam u ono najgore da ćemo pronalaziti još žrtava. Mi smo svi na terenu i radimo nadljudskim snagama. Ovo je katastrofa, kazao je gradonačelnik Gline. U Sisku je ozlijeđeno najmanje 20 osoba, od kojih dvoje teško. Ulice Petrinje su pune ruševina, veliki broj objekata je oštećen, a spasioci tragaju za preživjelima. U ime vlade i građana Unsko-sanskog kantona premijer Mustafa Ružnić uputio je pismo Darinku Dumboviću, gradonačelniku Petrinje, u susjednoj Hrvatskoj nakon današnjeg potresa. Upućujemo vam poruku ljudske i susjedske podrške dok sa tugom pratimo dešavanja u vašoj Petrinji nakon razornog potresa. Kao susjedi, tradicionalno oslonjeni na suživot i međusobno pomaganje, posebno u teškim vremenima, poručujemo vam da možete računati na ruku pomoći Unsko-sanskog kantona u ovim teškim danima. Stojim vam na raspolaganju i spremni smo, ukoliko se ukaže potreba, hitno djelovati i pridružiti vam se odmah u pružanju pomoći građanima Petrinje. U našim ste srcima i molitvama, navodi se u pismu premijera Unsko-sanskog kantona upućenom gradonačelniku Petrinje. Potres čiji je epicentar bio nedaleko od Petrinje u Republici Hrvatskoj izazvao je snažno podrhtavanje tla i na području Bosne i Hercegovine, posebno Krajine koja graniči sa ovom zemljom. Oštetio je više objekata u Kozarskoj Dubici. Vanredno stanje proglašeno je u Kostajnici jer je potres u ovoj općini na granici sa Hrvatskom počinio ogromnu materijalnu štetu. Srušen je veliki broj objekata i krovova. Materijalna šteta uzrokovana je u skoro svim dijelovima Unsko-sanskog kantona. Treslo je i u Bihaću, čiji su građani, posebno oni na višim spratovima zgrada, dobro osjetili zemljotres. Mnogi od Bišćana spas su potražili na ulicama grada, strahujući od novog potresa. Dom zdravlja u Bihaću jedan je od objekata koji je pretrpio značajna oštećenja, ali na sreću bez povrijeđenih. Razmjere šteta još uvijek se utvrđuju, a zbog mogućnosti novih potresa neki od odjela bit će izmješteni na druge lokacije. Bišćanka Anita iz Golubića u momentu zemljotresa zatekla se unutar Bihaćkog doma zdravlja. Za nju je to, kaže nam, bilo stravično iskustvo koje nikad prije toga nije osjetila. Bili smo na trećem spratu, tatu sam dovezla na hitnu, znači čovjeka u kolicima slabo pokretnog. Čekali smo pregled, počelo je tresti, strašno je bilo, otpadali su komadi, cigle, žbuke, ne znam, u stvari, toliko smo bili svi zbunjeni. Na moment kad je stalo, svi su počeli, ono stampedo je bio, oni stepenice, znači tu se zaboravila i profesionalna etika i svašta nešto. Sreća, muž je tatu uspio u kolicima, unatraga je vukao dole, uspjeli smo sići. Dok su otpadali komadi fasade i plafona, pomjerali se i padali komadi namještaja i medicinske opreme, pribranost uposlenih nadvladala je strah, paniku i nevjericu. U kratkom roku evakuisano je osoblje i pacijenti koji su se zatekli u domu zdravlja. Zemljotres koji se nešto nakon podneva osjetio na području Bihaća pogodio je i nanio štete, za sada na sreću samo materijalne, domu zdravlja u Bihaću. Kako saznajemo od nadležnih ovdje u domu zdravlja, povrijeđenih nije bilo, a što se tiče šteta, one se još uvijek sabiraju. Posljedice podrhtavanja tla vidljive su na vanjskim dijelovima zgrade, ali i u unutrašnjosti, posebno na trećem spratu i u potkrovlju. Direktor ove zdravstvene ustanove za vrijeme naše posjete očekivao je dolazak statičara, odnosno stručnjaka koji vrše uvid i procjenu nastalih šteta.
Šteta je vidljiva na zidovima. Čekamo procentira da vidimo je li zgrada sigurna za boravak. Niko nije, hvala Bogu, povrijeđen. Pa ćemo biti po procjenitelju šta ćemo sa hitnom pomoći i COVID ambulantom koja nam je u ovom momentu najbitnija. Odmah po saznanju Dom zdravlja posjetila i kantonalna ministrica zdravstva Nermina Ćemalović. Zajedno sa rukovodstvom ove ustanove dogovorila je organizaciju rada u vanrednim okolnostima. U svemu ovome bitno je da nema povrijeđenih uposlenika, znači zdravstvenih radnika i osoblja i naravno pacijenata. Treba sada razmišljati o tome šta sa hitnom medicinskom pomoći treba će izmjestiti dok se sigurnost neka ne uspostavi. Naravno, COVID ambulante kao sada najbitniji, to nam je najbitniji moment. U međuvremenu smo saznali da je COVID ambulanta izmještena u tehničku školu, a sve informacije pacijenti od sada mogu dobiti na broj telefona 037 350 110. Podrhtavanje tla uz štete na pojedinim objektima izazvalo je strah kod građana, a na momente je omelo i održavanje uobičajenih poslova, susreta i sastanaka. U trenutku zemljotresa naša ekipa zatekla se u Skupštini kantona i zabilježila nevjericu i čuđenje na licima prisutnih. Interesantan detalj, 5 minuta prije potresa objektiv kamere snimio je pred ulazom u našu medijsku kuću. Tvrdnje naših starih da zmija predosjeti ovakve događaje pokazale su se istinitim, jer je uoči podrhtavanja tla ova životinja potražila utočište ponirući u zemlju ispod zgrade radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Dolazak procjenitelja štete u Dom zdravlja Bihać prolongiran je za sutra, javili su iz ove zdravstvene ustanove. U međuvremenu služba hitne pomoći će nastaviti s radom, dok će COVID ambulanta biti premještena u tehničku školu, kako je već rečeno. Ostale službe u Domu zdravlja sutra neće raditi, što znači da pacijenti neće sutra biti u prilici uraditi planirane preglede, odnosno nalaze. Nakon ocjene i mišljenja stručnih lica, donijeće se odluka o daljnjem odvijanju rada u Domu zdravlja. Štete koje je potres učinio još uvijek nisu u potpunosti evidentirane, ali prema prvim podacima koje je prikupila kantonalna uprava civilne zaštite, manja oštećenja su zabilježena u Cazinu, Velikoj Kladuši i Bihaću. Uglavnom su stradali dimnjaci, čije su ostatke po dojavi građana uklonili pripadnici vatrogasne jedinice Bihać. Nakon što se u 12 sati 20 minuta zatreslo tlo u Petrinji, podrhtavanje su osjetili Bišćani. U ulici Hadži Abdića Mahala potres je pričinio i materijalnu štetu na nekoliko kuća. Uz oštećenje crijepa urušili su se i dimnjaci. Srušen je skroz dimnjak i to je kameni dimnjak. I srušilo se onda, mi je napravilo mi dosta ovoga problema dole i kad smo ušli u kuću, sve mi je bilo otvoreno i ona, elementi gornji od kuhinje i dolnji i gore isto u spavačoj sobi, sve mi je porušeno. Ono što je najvažnije je da niko nije ozlijeđen, a da oštećeni dijelovi ne bi predstavljali dodatnu opasnost, pobrinuli su se vatrogasci koji su odmah izišli na teren. Kolike su stvarne štete, znači se narednih dana. Prema informacijama koje smo dobili iz općinske operativne centra civilne zaštite, prijavljene su manje materijalne štete u općinama Bihać, Velika Kladuša i Cazin. U ostalim općinama, prema trenutnim informacijama, nema veći materijalni štete. U stvari, nema prijavljeni štete. Bio je ovo izuzetno jak potres, potvrđuju iz Banja Luke, gdje je u Republičkom hidrometeorološkom zavodu izmjereno snažno podrhtavanje tla. Ovaj zemljotres je znači imao značajne efekte i u Banja Luci, uopšte cijeloj krajini i u cijelom, da kažem, sjevernom dijelu Bosne i Hercegovine. I jedan je od, da kažem, najznačajnijih u posljednjih sigurno 20 godina. Zemljotres ovaj se u Banja Luci osjetio sigurno sa intenzitetom od 7 stepeni po Merkaliju. Uz privatne objekte potres je rušio i police u trgovačkim centrima. Strahujući da se potres ne ponovi, civilne zaštite savjetuju da je najvažnije ne podleći panici, te što hitnije napustiti stan ili kuću ukoliko je to moguće ili zaklon potražiti ispod nosivih zidova. Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona danas je zbog potresa u susjednoj Hrvatskoj, koji se, kako smo vidjeli, značajno osjetio i na ovom području, odlučilo da obustavi danas nastavu u drugoj smjeni u svim osnovnim i srednjim školama.
Na predlog većine u klubu Bošnjaka u Skupštini Unsko-sanskog kantona danas je skupštinski zastupnik Nisvet Jusić iz Nezavisnog bloka izabran kao kandidat za funkciju predsjedavajućeg Skupštine kantona, što će još morati potvrditi i ovo najviše zakonodavno tijelo u kantonu. Na ovo se čekalo više od godinu dana kada je s ove dužnosti razriješen Agan Bunić, umjesto kojeg je dosad Skupštinu vodio dopredsjedavajući Razim Halkić. U novoj godini Skupštinu Unsko-sanskog kantona trebao bi voditi novi predsjedavajući. Većinom sa 14 glasova od 26 delegata u klubu Bošnjaka danas je potvrđen kandidat Nisvet Jusić, zastupnik Nezavisnog bloka Unsko-sanskog kantona. Mi smo već evo kao klub Bošnjaka već godinu dana bili u situaciji da nismo imali svog predstavnika u rukovodstvu. Evo, zahvaljujući njihovoj podršci, ja ću u narednom periodu zajedno sa gospodinom Halkićem, nakon što to potvrdi Skupština Unsko-sanskog kantona, evo, obavljati poziciju da li predsjedavajućeg ili zamjenika predsjedavajućeg. To će biti predmet naših narednih dogovora, razgovora, uvažavajući dakle i političku i svaku drugu situaciju u kojoj se nalazi kako većina u Skupštini kantona, tako i Skupština. Kandidat za rukovodstvo Skupštine kantona ispred kluba Bošnjaka čekao se godinu dana. Ja sam tri puta pozivala dakle sve partije, klubove da se izjasne svojim prijedlogom kako bi moglo držati sjednicu kluba Bošnjaka, jer bez prijedloga nisam imala osnovu da sazovem klub Bošnjaka, iako sam imala čak i tu ideju. Međutim, znala sam da bismo imali jednu praznu sjednicu na kojoj bismo uzimali novca, ne bismo odradili ono što nam je cilj. Prilikom glasanja suzdržano je bilo 9 zastupnika, od kojih su oni iz redova Stranke demokratske akcije tražili garanciju da će predloženi kandidat braniti interes Bošnjaka u Skupštini. Ono što smo mi tražili kao informaciju da bismo dali podršku je garanciju da će se naš kandidat boriti za to da predsjedava Skupštinom, s obzirom da klub Bošnjaka je najbrojniji u Skupštini kantona, ima 26 delegata. S obzirom da je to izostalo, uskratili smo podršku na klub Bošnjaka, a ne mora značiti da će ona izostati na samoj sjednici Skupštine. Ukoliko bude izabran, Jusić ističe da je spreman za izazov koji ga čeka u naredne 2 godine. Konstruktivno, dobronamjerno ću zaista insistirati da vlada Unsko-sanskog kantona kao predlagač materijala na jedan puno bolji način se odnosi i prema Skupštini u smislu delegiranja materijala, u smislu sazivanja sjednica, u smislu samog rada ovog zakonodavnog organa. I u tom smislu, ukoliko bude stabilna većina koja će djelovati u narednom periodu, i Skupština će moći odgovornije odgovoriti svom zadatku. Na kraju godine skupštinski zastupnici napravili su ovaj korak, svjesni da ih već od iduće godine čeka dosta toga. Izbor novog predsjedavajućeg trebao bi doprinijeti da Skupština u novoj 2021. godini odradi više posla. U zgradi vlade Unsko-sanskog kantona u Bihaću danas je potpisan ugovor između kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova i izvođača radova za obnovu objekta policijske stanice u općini Bužim. Potpisivanju ugovora prisustvovali su premijer kantona Mustafa Ružnić sa savjetnikom Nedžadom Kudelićem, komesar policije kantona Mujo Koričić, skupštinski zastupnici Nisvet Jusić i Agan Bunić, te kantonalni ministri financija i pravosuđa i uprave Ivan Prša i Asim Dizdarević. Policijska stanica u Bužimu napokon će dobiti novu zgradu. Stekli su se svi uslovi da se počne sa obnovom objekta, a vrijednost projekta kojeg u potpunosti finansira kantonalna vlada je 1.111.000 maraka. Ovih dana da neki pokušaju izbuniti javnost u smislu da je ovaj projekt ranije bio i na listi da će biti podržan od strane Europske komisije, što apsolutno nije tačno. Sa dolaskom ove vlade mi smo jedino imali riješeno imovinsko-pravne odnose, morali smo pristupiti izradi projektno-tehničke dokumentacije, pribavljanju dozvole, nakon toga raspisivanje, i ovaj projekt će znači u 100% iznos biti finansiran sredstvima vlade Unsko-sanskog kantona. Obnova zgrade u Bužimu bila je prioritet, kaže Kljajić. Naglašeno je da bi radovi trebali biti završeni do kraja iduće godine. Vjerujem da će radovi biti odrađeni u 2021. godini uspješno i da ćemo predati na uslugu ovom ministarstvu. Iako je ova godina bila izazovna za Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, ipak je ocjenjuju kao uspješnu. Nabavljena je nova policijska oprema, naoružanje, a tokom realizacije svih projekata pratila ih je bezrezervna podrška vlade Unsko-sanskog kantona.
Na redu je korona statistika. U protekla 24 sata od 68 testiranih uzoraka iz Unsko-sanskog kantona, kod 20 pacijenata potvrđeno je prisustvo koronavirusa. Od toga je u Bihaću 13, u Bosanskom Petrovcu 4 i u Sanskom mostu 3 novozaražena. U kantonalnoj bolnici u Bihaću trenutno je hospitalizirano 34 pacijenta, od toga 32 pozitivna, 2 sumnjiva i 4 osobe dišu uz podršku respiratora. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini na koronavirus je testirano 3387 uzoraka, a pozitivna su 543. Umrlo je 47 osoba. U odnosu na dan ranije testirano je 1668 uzoraka više, dok je broj zaraženih veći za 323. U Federaciji BiH 358 je novih slučajeva. U entitetu Republika Srpska prisustvo virusa potvrđeno je kod 149 osoba, a u Brčko distriktu registrovano je 36 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testiran je 91 uzorak. Preminule su 4 osobe od posljedica COVID-19. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je danas odluku da zdravstvenim sektorima u Republici Srpskoj, Federaciji BiH i Brčko distriktu bude dodijeljeno oko 25 miliona maraka za transport, čuvanje i skladištenje vakcina protiv koronavirusa. Predsjedavajući Vijeća ministara Zoran Tegeltija kazao je na konferenciji za novinare u Sarajevu da će ta sredstva biti raspoređena na način da će Federaciji BiH pripasti 67%, Republici Srpskoj 37%, a Brčko distriktu 2%. Na današnjoj sjednici donesena je i odluka da kliničkim centrima u BiH bude dodijeljeno 13 miliona maraka za borbu protiv koronavirusa. Prema ovoj odluci, Univerzitetski klinički centar Republike Srpske u Banja Luci dobit će 4 miliona maraka, klinički centri u Mostaru i Sarajevu po 3,5 miliona, klinički centar u Tuzli 1,5 miliona, a bolnica u Brčko distriktu 500 hiljada maraka. Za zdravstveni sektor u BiH do sada je ukupno izdvojeno 40 miliona maraka. Konstituirajuća sjednica Općinskog vijeća Bosanski Petrovac, na kojoj je trebao biti izabran predsjedavajući vijeća i njegov zamjenik, zbog nepostojanja većine prekinuta je. Kada će sjednica biti nastavljena, ne zna se, jer je više ne može sazvati predsjedavajuća starog saziva Općinskog vijeća Izeta Ferizović, koja je vodila današnju sjednicu, s obzirom da zato više nema mandat. Općinsko vijeće Bosanski Petrovac danas je trebalo dobiti svog predsjedavajućeg i zamjenika, nakon što su novoizabranim vijećnicima uručeni certifikati Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o preuzimanju mandata, a potom su položili svečanu izjavu. Kad je 5 članova iz reda vijećnika trebalo formirati komisiju za izbor i imenovanja, a 3 vijećnika komisiju za izbor i imenovanje predsjedavajućeg i zamjenika vijeća, zbog nepostojanja političke većine, sjednica je prekinuta. Stabilna većina ne postoji zahvaljujući klubu SDA. Problem su unutar stranački problemi gdje se ja ne mogu podržati kao kandidat sa najvećim brojem glasova niti za zamjenika, niti za šefa kluba stranke Demokratske akcije. Znači, to su jedni lični interesi koje će ispaštati na očigled svih nas, ovih građani. Svjesni da će za formiranje stabilne političke većine trebati vremena, neki vijećnici su predlagali da i bez nje prisutni vijećnici izaberu predsjedavajućeg vijeća, koji, budući da je načelnik Bošnjak, mora biti iz reda srpskog naroda. Nakon razmatranja tog prijedloga utvrđeno je da to nije zakonito, te da se glasalo o tome hoće li sjednica biti nastavljena ili prekinuta. Od 17 vijećnika, 10 je glasalo da se sjednica prekine, među njima i Milan Bursać iz Nezavisne bosansko-hercegovačke liste. Glasali smo za prekid ove sjednice s obzirom da nema uopšte iskristalisana jasna većina, da nisu unaprijed određeni neki koalicioni sporazumi. Nadam se, evo, da poslije nekih konsultacija u SDA da ćemo nastaviti sa radom. Vijećnici Saveza nezavisnih socijaldemokrata glasali su da se sjednica nastavi i na njoj donese odluka o privremenom financiranju kako bi život u općini mogao nesmetano funkcionirati. Danas je upravo to pokazalo, jedna nezrelost, jedna politička neprincipijelnost, jer ti su svi ljudi obećali bolji život građanima Bosanskog Petrovca, a danas su glasali da se opština Bosanski Petrovac i život u Bosanskom Petrovcu blokiraju na ko zna koliki period. Dakle, klub SNSD-a je bio za da se održi ova sjednica, da sve ide kako je na nije dogovoreno. Krivce treba tražiti onima koji nisu bili za to.
Zbog svega ovoga upitno je kada će konstituirajuća sjednica općinskog vijeća biti nastavljena i izabran Vrnjegov predsjedavajući. Novoizabrani općinski načelnik Mahmut Jukić razočaran je zbog ovoga. Mi smo sve iscrpili i na moj prijedlog kao načelnika tražio sam da se samo izabere predsjedavajući općinskog vijeća koji mora biti iz reda srpskog naroda zato što je načelnik iz reda bošnjačkog naroda. Ni to nije jednostavno urodilo plodom. Načelnik Jukić je zaključio kako će se u što skorije vrijeme sastati s vijećnicima svih političkih stranaka koji čine vijeće, kako bi se konačno dogovorila stabilna politička većina i održala konstituirajuća sjednica općinskog vijeća. Udruženje antifašista i boraca narodno-oslobodilačkog i odbrambeno-oslobodilačkog rata sa mladim antifašistima danas je na Partizanskom spomen groblju u Borićima polaganjem cvijeća prigodno obilježilo 78. godišnjicu zasjedanja prvog kongresa USAOJ-a, Ujedinjenog saveza antifašističke omladine Jugoslavije. Održan je i čas historije, a pored članova prisutni su bili i predstavnici fakulteta i srednjih škola s područja Unsko-Sanskog kantona. USAOJ je bio masovna antifašistička organizacija omladine Jugoslavije koja je djelovala u okviru Narodno-oslobodilačkog pokreta Jugoslavije. Osnovan je na prvom kongresu antifašističke omladine Jugoslavije, održanom od 27. do 29. decembra 1942. godine u Bihaću. To je značaj kada su se svi mladi bivše Jugoslavije okupili na poziv za održavanje prvog kongresa, na poziv Josipa Broza Tita, gdje su mladi donijeli jednu odluku da zajedno sa partizanima Narodno-oslobodilačke vojske i partizanske odrede Jugoslavije da stanu rame uz rame i da se bore protiv fašista i da oslobode tadašnju bivšu Jugoslaviju. Ovaj događaj je značajan kako za Bihać, tako i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, a sve veći broj mladih Bišćana to u posljednje vrijeme i prepoznaje. Mislim da je jako važno, prvenstveno zbog toga što obilježavamo na ovaj način i prisjećamo se boraca iz Narodno-oslobodilačkog rata, te kako bismo očuvali sve vrijednosti antifašizma koje su jako važne za cjelokupno društvo. Uključuje se masovno omladina tu iz tih razloga, vjerovatno što im nije pogodna politika koja je danas ovdje prisutna kod nas, ne samo u Bihaću nego na kantonu, a izrazili su želju da baštine, znači antifašizam, tekovine revolucije, narodno-oslobodilačkog rata i te sve vrijednosti koje su univerzalne za svakog čovjeka koji treba často i ponosno da se diči sa ovom našom historijom. Današnje aktivnosti povodom obilježavanja 78. godišnjice prvog kongresa USAOJ-a podržao je i Ermin Zulić, kantonalni ministar za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida. Ova zemlja, posebno naša krajina, zapravo mjesto gdje se rastu iskreni patrioti države Bosne i Hercegovine, ali i patrioti protiv nazadnih ideja, necivilizacijskih ideja i fašističkih ideja. Stoga je ovo ministarstvo kao dio resor ministarstva, kao dio vlade došlo da oda počast našim mladim koji su dali svoje živote u periodu 41. 45. Svečanost obilježavanja godišnjice zasjedanja USAOJ-a održana je na Partizanskom spomenobilježju, gdje se nalazi 868 spomen ploča sa imenima palih boraca koji su dali život za oslobađanje Bihaća. Povodom obilježavanja nove godine, petak i subota, 1. i 2. januar 2021. godine, bit će neradni dani u Federaciji Bosne i Hercegovine, saopćeno je iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike. Na dane praznika poslodavci, ustanove, organi uprave i druge pravne osobe ne rade. Danas je u 73. godini života umro Hasan Hromadžić iz Bihaća. Pedagošku akademiju završio je u Sarajevu 1969. godine. Dugo i bogato radno iskustvo stekao je radeći u osnovnoj školi Ripača, kasnije kao direktor u osnovnoj školi Orašac. Bio je načelnik okružnog zatvora Bihać, zatim direktor radne organizacije za sport, odmor i rekreaciju Bihać i nogometnog kluba Jedinstvo, a dugi niz godina bio je generalni sekretar Sportskog saveza Unsko-Sanskog kantona. U radu u upravljačkim strukturama posebno je značajno
značajno njegovo djelovanje kao predsjednika izvršnog odbora Sofke Bihać, člana izvršnog odbora Nogometnog saveza Federacije BiH, predsjednika Nogometnog saveza kantona, delegata Savezne nogometne lige bivše države, člana prvog saziva Vijeća za sport BiH te predsjednika Skupštine međunarodne sportske manifestacije mladih Igre prijateljstva. Hromadžić je u svojoj dugogodišnjoj bogatoj karijeri dobio mnoge nagrade i priznanja. 1972. godine je proglašen za sportskog radnika grada. 1997. primio je zlatnu plaketu Nogometnog kluba Jedinstvo, 1999. zlatnu plaketu Nogometnog saveza Unsko-sanskog kantona, 2008. dobio je nagradu za životno djelo u oblasti sporta grada Bihaća, a 2011. nagradu za životno djelo u oblasti sporta kantona. Komemorativna sjednica će se održati u četvrtak 31. decembra s početkom u 10 sati u Kulturnom centru u Bihaću, a dženaza će se obaviti na Mezar Humci u 13 sati. Dnevnik je završen. Sve vijesti i priče možete pogledati i na našoj web stranici rtvusk.ba i na društvenim mrežama. Hvala na povjerenju i ugodan ostatak večeri.